Ruski utjecaj u regiji sve jači, Evropa se toga plaši, smatraju analitičari EU integracija. Stoga se insistira na većem angažovanju Evropske unije na ovom području. Sa druge strane, Rusija upozorava, prošlo je vrijeme da se zemlje moraju opredjeljivati za jednu ili drugu stranu. Postoje pokušaj smanjenja prava Srba i Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mi jasno kažemo da je takav korak neprihvatljiv. Ovo je bila direktna poruka Sergeja Lavrova Bosni i Hercegovini. Analitičari smatraju da Rusija koristi tradicionalno prijateljstvo sa srpskim narodom na Balkanu za ostvarivanje svojih interesa. Kako tvrde, Bosna i Hercegovina odavno nije imala većih kriza, što je za sve svjetske sile povoljna situacija za djelovanje. Bosna i Hercegovina kao država je jako oslabljena. Na bilo kom planu, i ekonomskom, i društvenom, i političkom, i odbrambenom, tako da će svak onaj koji nije prijatelj Bosne i Hercegovine iskoristiti tu situaciju. I upravo su to prepoznali, evo, Lavrov i drugi, naravno uz pomoć snaga koje su destruktivne u Bosni i Hercegovini, koje ne žele njenu stabilnost i njenu snagu. Pogubljenost Evrope doprinosi ruskom uticaju, posebno ako se uzme u obzir da je pola Bosne i Hercegovine za Ruse vezano i više im vjeruje nego Zapadu. Tu nastaje problem. Evropa malo ili nimalo čini da se situacija promijeni. Rusija kao zemlja koja se oporavlja nastoji da ostvari što veći uticaj iz razloga zato što je ostavljeno jedan vakum na Balkanu. Kažem, i Amerika i Evropska unija nisu toliko uložile da promovišu svoje vrijednosti ovdje, odnosno jeli malo su pasivne uslijed svojih internih problema, tako da ima utjecaj i Rusije i Turske. Sergej Lavrov je poručio da je prošlo vrijeme opredjeljivanja. Došlo je vrijeme da prestanemo vući zemlje na jednu ili drugu stranu. Potrebno je graditi zajedničku evropsku sigurnost u okviru koje i članice NATO-a i ODKB-a, ali i zemlje koje nisu ni u jednoj vojno-političkoj uniji mogu osjećati komforno, jednako sigurno i neupitno sigurno. Nismo u jednom savezu, ostavljen je prostor koji iskorištavaju razne zemlje za promovisanje svojih interesa, da kažemo. To je nekakav normalan tok kroz čitavu historiju. Najavljeni sastanak Putina i Vučića za analitičare je klasična predizborna kampanja. Srbija pokušava da se nametne kao lider u regionu. S jedne strane, gledano sa tačke istoka i zapada, to je u redu, u smislu stabilnosti. Dobili su jednog lidera koji može napraviti promjene koje svi očekuju. Ono što svi očekujemo je to je mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini. Naravno, ovaj posjet se iskorištava u svrhu predizborne kampanje. Znamo da su 2. aprila izbori u Srbiji, tako da je vjerojatno predsjednik Vučić mislio da ćemo ova posjeta donijeti već završeno sve u prvom krugu. Balkan je osjetljivo područje gdje svoj uticaj istovremeno žele da ostvare i Rusija, Turska, Kina, Saudijska Arabija i Katar. Interesovanje velikih sila za područje balkanskih država nikad nije prestajalo. Samo je mijenjan intenzitet i pažnja posvećena regionu, poručuju analitičari.